Doček pravoslavne nove godine u Bijeljini biće večeras organizovan na centralnom trgu uz koncert Lexington benda. Od 21 čas građane će u novogodišnjoj noći zabavljati grupa Štrajk, a nastup Lexingtona najavljen je od 23 časa. Iako se danas tokom dana u gradu nije mogla osjetiti praznična atmosfera, sugrađani su nam rekli da doček na trgu neće propustiti. Hoćete li večeras na trg možda ili negdje na doček? Obavezno, obavezno. Lexington, ja. Jeste inače iz Bijeljine? Da. Ko ćete još negdje biti osim na trgu, šta ste planirali za večeras? Kućna atmosfera. Jel večeras dočekujete novu godinu? Dočekujem. Šta ste planirali? Pa malo da je na trg. Evo ove godine Bijeljina konačno ima doček na trgu, bilo i za međunarodnu novu godinu. Kako vam se čini organizacija? Pa dobro je, treba malo naroda izađe, da Bijeljina je veliki sad grad. Ne bilo loše izaći malo. Ja ne mogu biti dugo, ali izaći eto koliko mogu. Nakon 8 godina pauze, Bijeljina će imati organizovane dočeke i međunarodne i pravoslavne nove godine, a od polovine januara najavljeno i postavljanje klizališta. Organizator proslave je gradska uprava koja iz budžeta lokalne zajednice izdvojila 70.000 konvertibilnih maraka. Ove godine je prvi put organizovan i novogodišnji doček za djecu 30. decembra uz predstavu i podjelu paketića.